Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti najaktuelnijim vestima vezanim za Partizan, reprezentativce Srbije i Crvenu zvezdu, tako da ne dužim puno. Odmah se prebacujemo na novosti. Nedavno je Frank Kanute otvorio vrata pojačanja Partizana iz Sošoa, a njegovim putem će i daleko poznatiji saigrač Aldo Kalulu. Krilni napadač u Humsku stiže kao slobodan igrač i predstavljaće kapitalno pojačanje u ofanzivnom delu tima. Kalulu je posle odlaska iz Šoša, gde je u protekloj sezoni odigrao 38 utakmica, 6 golova i 3 asistencije, bio na meti Nanta, Amijena, Meca i Makabija iz Haife, ali nije žurio sa odlukom. U međuvremenu u Humsku je stigao Kanute i ljudi iz kluba, koji su već dobili preporuku za krilnog napadača. Dobili su informacije iz prve ruke od čoveka koji je sa njim delio teren. Nije delovalo dobro, kada se povreda desila, ali u Partizanu mogu da odahnu, jer mladi Janko Jevremović nije teže povredio koleno. Potvrdili su snimci magnetnom rezonancom koja je ponovljena i u Beogradu. Krilni napadač će pauzirati mesec dana, pošto je zaradio oštećenje kolateralnog medijalnog ligamenta. Jevremović je jedan od najtalentovanijih izdanaka omladinske škole crno-belih i, posle zimskih priprema u kojima je nagovestio potencijal, tokom proleća je dobio priliku da igra, a za narednu sezonu je planiran kao jedan od igrača na rotaciji na desnom krilu, odnosno primarnih bonusa u timu iz Humske. Po povratku crveno-belih iz Rusije, na treningu sa ostatkom tima se našao ofanzivni vezista Filipo Falko. Italijan i dalje ima ugovor sa prvakom Srbije i bio je obavezan da se javi na raspolaganje treneru Baraku Baharu. Falko je trenirao van takmičarske ekipe sa Markom Gobeljićem i Slavoljubom Srnićem, na koje Izraelac ne računa, pa je jasno da se iza Italijana traži rješenje kako bi došlo do rastanka na zadovoljstvo igrača i kluba. Ko zna, možda Falko uspe da se nametne i postane jedan od džokera Bahara, ali je mnogo realnija opcija da će ponovo otići negde na pozajmicu do isteka ugovora narednog leta. Uroš Kabić, napadač Vojvodine kojeg odlikuju brzina i moćan šut, velika je želja sportskog sektora crveno-belih. On je, po njihovom mišljenju, najtalentovaniji fudbaler u Srbiji, sa izuzetkom Lađarije ponikluje u Ljutice Bogdana, koja je već u prvom timu. Smatraju da bi se Kabić savršeno uklopio u sistem trenera Baraka Bahara. Predsjednik Vojvodine, Dragoljub Zbiljić, oglasio se i rekao da posao nije završen i da Zvezda nije jedina koja želi trilnog napadača, te da je on bliži inostranstvu. Ipak, ubrzo je stigla nova, pojačana ponuda Crvene zvezde, koju je Vojvodina odlučila da prihvati i on će uskoro da zaduži dres novog kluba. Očekuje se da transfer bude ozvaničen u narednih nekoliko dana, kada bi mogla da bude i zvanična promocija. Sportski direktor Crvene zvezde Mitar Mrkela otkrio je da transfer defanzivca Strahinje Erakovića nije završen, jer se čeka odluka fudbalera po tom pitanju. Kao što je poznato do sada, Spartak iz Moskve i Zenit iz Sankt Peterburga su pokazali interesovanje za Erakovića. I ne samo to, od oba kluba stigle su i konkretne ponude u Beograd. Treba naglasiti da je transfer Erakovića planiran, a sa njim smo upoznali i trenera Baraka Bahara pre nego što je došao. Čekala se samo prava ponuda. Imamo dve ponude i na njemu je da odluči šta je za njega bolje. U zavisnosti od finansijske ponude za njega i sportskih ambicija on će odlučiti. Mislim da ćemo tokom narednih dana znati gde odlazi, rekao je Mrkela. Svuda pođi, kući dođi. Tako se najlakše može opisati fudbalski put Miloša Degeneka koji će po treći put obući dres Crvene zvezde. Nije tajna da je iskusni defanzivac velika želja novog trenera Baraka Bahara, kao i da je njegov povratak zavisio od odlaska Strahinje Erakovića. Sada, kada je mladi defanzivac na korak od transfera, vrata za Degeneka su ponovo širom otvorena. Degenek je trenutno član Kolumbusa u koji je otišao baš iz Crvene zvezde, dok će crveno-beli na ime transfera izdvojiti između 500 i 600 hiljada evra. Sam fudbaler ima veliku želju da živi u Beogradu iz porodičnih razloga. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja! Družimo sutra već u novom videu, a do tada, pozdrav!